Povodom završetka projekta Dome slatki dome u školi Milan Petrović održano je predavanje na kom je ukazano na značaj promovisanja stanovanja uz podršku za osobe sa autizmom i intelektualnom ometenošću. Projekat je trajao godinu dana, a za to vreme realizovane su razne aktivnosti koje su bile usmerene ka vladinom i nevladinom sektoru, roditeljima, stručnoj javnosti kao i samim korisnicima. Svi ciljevi koji su postavljeni su i ostvareni, realizovano je jako mnogo aktivnosti, a cilj je bio u stvari razmena informacija, iskustava, edukacija na temu stanovanje uz podršku, kako šire zajednice, tako i stručne javnosti, predstavnika vladinog sektora, nevladinih organizacija i svih onih značajnih aktera koji su nosioci programa stanovanja uz podršku. Škola Milan Petrović već ima iskustva u realizaciji sličnih projekata, a sada će po prvi put u program biti uključene i osobe sa autizmom. Grad je obezbedio prostor u kom će u narednom periodu biti sproveden program stanovanja uz podršku. Iz škole Milan Petrović kažu da je trenutno 12 osoba koje su potencijalni korisnici ovog programa. Oni će proći kroz jednu fazu pripreme, adaptacije, tako da će se tu definisati neki konačan broj. Za sada su to korisnici koji su najpripremljeniji, koji su prošli kroz jedan dugogodišnji program pripreme, kako pripreme za same te korisnike, tako su i roditelji prošli kroz jedan dugogodišnji program pripreme u smislu informisanja, edukacije, osnaživanja. Projekat Dome slatki dome finansiran je sredstvima iz IPA fondova i njime je ostvarena prekogranična saradnja u cilju jačanja kapaciteta pružalaca usluga u sistemu socijalne zaštite u Južnobačkom okrugu i Vukovarsko-srijemskoj županiji.